Svetska nedelja dojenja i manifestacija Plozijada po četvrti put u organizacija Udruženje roditelj Pirot. Manifestacija je odobrena u okviru lokalnog plana akcije za decu. Ovom prilikom se zahvaljujemo lokalnoj samoupravi koja je prepoznala značaj dojenja i manifestaciju Plozijada kao manifestaciju koju se nadamo da će postati tradicionalna za grad Pirot. Sinoć je održana radionica na temu dojenja po sloganom mame koje imaju podršku duže doje, zdrava hrana od prvog dana. Radionicu je vodila naša članica i stručna saradnica za dojenje Marija. Na večerašnjoj manifestaciji Plozijada imamo 33 prijavljenih beba učesnica. Manifestacija Plozijada i ove godine neće biti takmičarskog karaktera, bit će to druženje kroz puzanje. Zamolila bih roditelje da nakon druženja priđu do štanda našeg udruženja kako bi uručili zahvalnicu za učešće u ovogodišnjoj Plozijadi, kako bi se fotografisali i dobili nagrade sponzora.